أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة أقلام الرجال صناع الحياة أقمار الليالي منار الهداة فزالوا سباتي وصاروا بذاتي نشيد الحياة تركنا الهوانا وعادت قوانا بعزم الأبات يا من تسامى وخلى المنام جرى العمر يمضي ورا من سرام نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فاولئك هم الخاسرون واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم اما بعد uzvišeni Allah azza wa jal iz svoje velike milosti je otvorio ljudima vrata činjenja dobrih dijela i ti putevi, ta vrata kada su u pitanju dobra dijela su a lepeza tih dobrih dijela je jako velika i čovjek može znači na razne načine zaslužiti Allahovu azza wa jal milost i može zaslužiti njegovu nagradu. Pa kada kažemo da je mnogo dobrih dijela koja vode ka džennetu, to definitivno. Ali sva ta dijela su, znači, prožeta jednom zajedničkom osobinom ili jednim zajedničkim uvjetom, a to je, znači, da odgovara sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da ne bude, znači, u njemu, u tim dijelima, znači, nikakvih stranih primjesa. Pa uskoro nam dolazi, znači, blagoslovljeni mjesec Šaban, poslije njega Ramazan, poslije toga dolazi Ševal, poslije toga i nakon toga dolazi Dhulhidže i dolazi nakon toga i mjesec Al-Muharrem. Imamo i dan Arefata, imamo i u svake sedmice imamo džumu i slično tome. Raznorazna, znači, vremena koja su odlikovana na drugim vremenima. Pa ljudi trebaju, znači, pripremiti se kada su u pitanju ova vremena i iskoristiti najbolji način. Prenosi se, jel, da su ashabi 6 mjeseci pripremali se za Ramazan, a 6 mjeseci žalili posle Ramazana za njim. Što je neispravno. Što je batilo. Ashabi se nisu pripremali samo za jedan vjerovjesnik. Ashabi su živjeli život Islama cijeli život. A to pripremali se 6 mjeseci za Ramazan, pa 6 mjeseci žalili nisu. Oni su žalili su, žale ljudi koji Ramazan ne provedu ibadetu. Ashabi nisu bili takvi, nisu bili nemarni. Njima je žao bilo što Ramazan nije duže potrajao i sreć o tome. A to da su tako se ponašali, ta predaja nije potvrđena od ashaba poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa je dužnost čovjeku da bude oprezan u vremenima kada može zaraditi dobra, kao trgovac. Trgovac ne prodaje jagode u januaru. On zna kada se jagode prodaje. I zna kada treba doći s robom i ponuditi je na tržištu i kada treba uzeti za kratko vrijeme dobre pare i nakon toga opet odmara do naredne sezone, jer ponekad najde mrtvo vrijeme kada nema prodaje, je li tako? Isto je čovjekom sa ibadetima. U smislu da želi da uzme da za određena djela koja čini što veću nagradu. Pa se ljudi trude i vidimo ljude, znači da nastoje da iskoriste ta vremena. Međutim, u ta lijepa vremena su se uvukli uljezi. Znate što je uljez? Ovo ima neki grade. Znate što je uljez? Dobro. Došli su, znači, tu, došla su tu vremena, pripisana su tim dobrim vremena, priheftana uz ta dobra vremena, a ne pripadaju njima. Pa ljudi troše snagu i energiju dodatnu u tom vremenu, a kada dođe vrijeme, znači, koje je stvarno odlikovano, malak se, izgubili su snagu. Ili mu šeitan uljepša ono što nije osnovano i utemeljeno, a kada dođe
drugo, kaže, pa bit će i drugi Ramazan, jer nije ovo jedini Ramazan u tvojom životu. I ovo je tako jedini, bit će Ramazana i slično to. Od stvari koje su ljudima uljepšane i kojima se posvećuje velika pažnja, jeste mjesec Ređep. Mjesec Ređep koji je jedan od svetih mjeseci. Pa su ljudi time što je ovo sveti mjesec obmanjeni njime, uz to koristeći određene predaje koje su došle, a nemaju utemeljenje u vjerodostojnom sunnetu, znači nastoje da se približe Allahu azza wa džel posebnim nekakvim ibadetima koji nisu propisani. Ibn Rađeb ili Ibn Hajar al-Hanbali, Ibn Hajar al-Šafi'i, Ibn al-Fadl, je napisao djelo koje je nazvao Tebjinu l-Ađeb bima warada fi fadaili Rađeb, kao pojašnjenje čuđenja o onome što se navodi u odlikama Rađeba. Pa je spomenuo tu jednu rečenicu koju je dao ti presjek onoga o čemu je govorio, kaže lem jerid fi fadli Rađebe ولا في صيامه ولا في صيام شيء منه معين حديث يصلح للحجه. Kaže, ne navodi se u pogledu Ređepa niti posta u Ređepu, niti posebnog dana koji treba postiti u tom mjesecu. I kaže, ولا قيام ليلة منه او فيه مخصوصا, niti određenu noć koju treba ustati klanjati. Hadis koji vrijedi kao argument. I kaže dalje, وَكَدْ سَبَكَنِ إِلَا الْجَزْمِ بِذَلِكَ أَبُوْ إِسْمَعِيلِ الْهَرَوِي الْحَافِفُ. Kaže, prije toga je ovo što sam ja kazao, rekao Ebu Ismail al-Harevi, poznati učenjak šejh al-Islam, وَغَيْرُهُ رُوِيْنَا ذَلِكَ عَنْهُمْ بِيَسَانِدَ صَحِيحَ. Kaže, to smo od njih prenijeli sa vjerodostojnim lancima prenosilaca. A Ibn Hajar kada kaže, nisam našao taj hadis, nema ga, nisam ga uspio pronaći u knjigama sunneta i slično tome, najbolje ti je da ostaviš taj hadis na stranu i ideš dalje svojim putem. Izgubit ćeš vremena i vremena i vremena i nećeš ga naći, budi ubijeđen. Osim Allahu, dragi, da to bude nešto, nekakva rijetkost, puka. U protivnom, Ibn Hajar je bio, znači, u tom pogledu nedostižan. Jer je bio, znači, nadzornik u glavnoj biblioteci u Kairu, imao je pri sebi djela i knjige koje nisu imali drugi učenjaci. I zato mnogo djela koje spominje učenjaci nikada vidjeli svoje očima nisu. Jer kod nje nije bilo ko kod nas. Iziđeš napolje i kod Muhammeda napolju ispred džamije kupiš Muhammed, koji već prodaje ne znam imena, kupiš za 10 maraka knjigu za koju je čovjek potrošio u pisanju 3 godine. Sjedio Ibn Baz ili Ibn Sejmin ili neko doleme je pisao godinu, 3-4 godine pisao knjigu i ti je kupiš za 15 maraka. I ideš kući, ne možeš sebe oprostiti koliko si para dao za to. Dok će samog sebe koriš. Ako te žena smiri, kući Allah u robe, inšala bit će nagrada, hej. Pa dobro, hajde, kaže. Allah bude na pomoći. Nije bilo toga. Hoćeš knjigu, od 1000 stranica moraš je prepisati. Neko ti da knjigu, svoj primjerak, uzmeš od njega, pozajmiš s obećanjem da ćeš ga čuvati i prepišeš sebi tu knjigu. E tako možeš imati knjigu. Šejh Albani je prepisao knjigu i ja u Numi Dino di Mama Gazali. Od korice do korice. Pogledajte, štampana je kod nas prevedena i vidite kolika je to knjiga. Sve to treba prepisati. To je ako ćeš imati knjigu. U protivnom ćeš ovaj dolaziti, pozajmijevati od drugih istračata. Iz toga je ovaj Imam el-Bejheqi nikada nije vidio Sunen Tirmizi. Niti Sunen Nesai. Imam el-Bejheqi, imam ummeta, koji je živio otprilike 200 godina nakon njih, nikada nije vidio ta zlatna djela. Vi danas imate svako u svojoj kući, ima Sunen Ebu Dauda. On ima Sunen Ebu Dauda, jeste vidio, od njega prenosi hadis. Njegovim putem dosta prenosi hadis. I dosta hadisa koji su kod Buharije, kod muslima kod Ebu Dauda, ali su kod Ebu Bejheqi isto, tako u njegovom sunenu. Nisu to vidjeli.
Imam Ibn Hazm rekao za Tirmiziju da je međhul, da je to anonimus. Kaže, ko je to Tirmizija? Kakav je to lik? Za imama Tirmizija kazda međhul, anonimus? Nije to bilo ko kod nas. Mogućnost da slušaš, da pitaš, a nikada više džehla nije bilo što u našem vremenu. Nikada. Dunjaluk nije poznao većeg džehla, pored svega što ljudi imaju mogućnosti da uče i da dođu do saznanja i do ispravnog, znači, odgovora i puta, što u našem vremenu. Pa Ibn Hadžer je imao, znači, dostupnu literaturu. I kad kaže nema tog hadisa, nema. On kaže nema hadisa koji je vjerodostojan, koji govori o ređu. To je prije njega rekao Ebu Ismail al-Harawi i drugi učenjaci koji su, znači, govorili, pisali o toj tematici. I kaže nakon toga, kaže, i hadisi koji se navode, u istom dijelu kaže, i hadisi koji se navode na tematiku vrijednosti Ređepa su, kaže, u dvije grupe. Daif i Meudur. Znači, slabi i apokrifni hadis. U najboljem slučaju je slab hadis, pa onda ispod toga. A slabi hadisi su izvor zla za umet. I toliko ćete, znači, naći novotarija da imaju utemeljenje u lažnim i u slabim hadisima. Iz toga su islamski učenjaci pojašnjavali posebno, znači, ovo pitanje i pisali posebna dijela o daif hadisima. Zasebna dijela su kupili samo daif. Ja imam kod kuće knjigu u biblioteci u 15 tomova, ovlika je knjiga, sa daif hadisima. Da ti pojasni šta je to daif hadis, da se ne upeca što je mamac. To ti neko kaže, tako priča ti, lijepo ti kaže, to je kao da ti dao čaš s otrovom, ona lijepa ličina, je sok u njoj, ti popiješ, a bolje je otrovati svoje tijelo nego vjeru. Pa su govorili o tome i pisali posebne djela. Hadis, knjiga od korice do korice, u 4 tobra, Ibn Džauzija knjiga, El Mauduat, od korice do korice, ima možda svaki tom, ima 708 stranica, sve lažni hadisu. Pa dobro, Ibn Džauzi s tim imao išta drugo pisao, nego lažne hadise živio. Ništa manje nije bitni da poznaješ lažne hadise. Dobro, možda je puno kažeš koliko vjerodostojni. Ali ko ne zna zlo, ne može se čuvati zla. I zato je Huzdejfa radijallahu anhu rekao, kako došlo u Buhari u Sahihu, ljudi su poslanika sa osanem pitalo dobro, a ja sam ga pitao o zlu, bojići se da ne upadnem u njegu. Pa je poznavati, znači, ono što je neispravno, ništa manje bitno od poznavanja ispravno. U ovom mjesecu ljudi su uveli jedan namaz koji se zove Salatul Ragaib. Salatul Ragaib koji se temelji na hadisu koga je zabilježio Ibn Džauzi u svome dijelu El Mauduat. Zabilježio u lažnim hadisima. Ali je problem, braćo, džehla. Šejh Albani kaže, kad sam bio u Šamu, popne se, kaže, imam na mimber i kaže ljudima, citira hadis, kaže, i samo da znate, kaže, izvor tog hadisa je kod Ibn Džauzija u njegovom dijelu El Mauduat. U njegovom dijelu apokrifni hadisa. Ljudi sjede ko behud, slušaju ko bi mašao. Tabarakallah. Pozahmetio se i otvorio knjigu hadisa i našao knjigu, dijelo, jel tako, i hadis. Još sam spominje, gdje je to našao? Ovaj imam, baš Beriće. Jer ne znaju ljudi šta je to El Mauduat, kako je to El Mauduat, pojma niko nema. A Ibn Džauzi je napisao knjigu da pokaže ljudi, da kaže bojite se Allaha i ne dirajte, ovo je ovdje zmija, ovo je otrov. Ovo možete čitati samo da znate kakav se belaj nalazi u određenim knjigama ili što su pokušavali zlonamjernici da utore u islam, ali ne približavaju se nikom, nikako ovome djelu. Ne mora zašto, ali da da je Ibn Džauzi da je morao pogoditi uvijek u svakom pitanju, jel? U svakom hadisu. On je to spomenuo u tom dijelu jedan hadis iz Muslimovog Sahiha. Rahimahullahu ta'ala. Gdje naravno nije pogodio, ali on ima nagradu za svoj ijtihad. To je velika alim ovoga ummeta. Hadis u kome se kaže, hadis u Denesa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ko posti prvi četvrtak
u Ređepu. Ko posti četvrtak, misli se na prvi četvrtak u Ređepu. Potom ustane na večer da klanja noći namaz. Da klanja noći namaz. To je uoči. Da ustane da klanja između jacije i jacije. Da klanja između dvije jacije. To je između akšama i jacije. Jer se akšam u šarijetu zove jacijom. Da klanja između akšama i jacije 12 rekiata. Znači uoči čega? Uoči petka. A kod muslima u sahihu ima zabrana da čovjek odabere uoči petka da klanja noći namaz mimo ostali noći. Došao čovjek, hoće da klanja u oči petka, kaže večeras. Što? Kaže, jahi, večerni dan. Sutra petak, najbolji dan. Kome je sunce granulo? Šta smeta da klanjam? Kaže, već spava. Nema da maza ništa. Vjera nije po emocijama. Zabran se klanja u oči petka. Ali evo ovdje su u ome predanju ovdje, koji je u Duat, koji je u Džuzija. Šta se kaže? Klanja to veče 12 rekiata. Na prvom rekiatu uči Fatihu i uči suru Inna enzelnahu fi lejletil kadr 3 puta. A na drugom rekiatu uči Fatihu i uči kul huvallahu ehad 12 puta. Preselami nakon svaka dva rekiata. Kada preselami, kazat će 70 ili 70 puta džurnet salavat na poslanika sallallahu alaihi wasallam. Na seždi će kazati Subuhun kudusun rabbul melaiketi var ruhi 70 puta. To se govori posle vitra i govori se na ruku, se može tada učiti, jel tako? Subuhun kudusun rabbul melaiketi var ruhi 70 puta. Kad digne glavu sa rukua između dvije sežde, kazat će Rabbi gfir warham wa tajawaz amma ta'lam fa innaka anta al-azizul a'zam. I opet učini drugu seždu. 70 puta, tako kaže. I opet učini drugu sežu. I opet, znači, kaže isto, subuhun kudusu rabbul melaiketi ulo 70 puta, potom traži, to je ta ragaib, želja. Tražiš svoju želju. Tražiš, hoćeš trospratnicu, hoćeš plavoku, hoćeš, tako, ne znam, auto, ovakvo. Zabraja žele kakve hoćeš, i kaže, njegova će se želja ostvariti. I potom kaže, navodno, se kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِ مَا مِنْ عَبْدٍ وَلَا أَمَتٍ صَلَّى هَذِي صَلَى إِلَّا غَفَرَ اللَّهُ لَهُ جَمِيعَ ذُنُوبِ. Kaže, tako mi on ga učio ruci Muhammedova je duša. Neće ni jedan muškarac, niti žena klanjati ovaj namaz, a da mu Allah ne oprosti sve njegove grijehe. Voleo kanet misle zebedil bahr, tamo nije bilo koliko morske pjene. Evo, adedir reml, i tamo je bilo koliko pjeska u pustinji. Voznil džibal, i tamo je bilo teški koliko brda. Vorekeleš čar, i tamo nije bilo koliko i lišća, zdrveća. Vo ješfeu fi seba'ine min ehli bejtihi mimmen kad iste u džebennar. I on će zagovarati se za 70 ljudi iz svoje porodice koji ste bili u džehennemu. To je hadis salatu ragaj. Koji se klanja prvo večer u Ređepu. Imate džamija, znači, ima da kod nas džamija isto klanja. Ja znam jednu džamiju gdje se klanja. Neću je spominjati, nam je cilj. Ja, tako da spominjemo ovaj džamije, niti da sramotimo ljude, to ne, to nije cilj. Cilj je da ukažemo na propis, na ono što je neispravno. I ovaj hadis, o njemu se sam slučajno se govorio. I pojasnim njegov butlan, njegovu ništavnost. Pa je to pojasnio imame Neuviju, djelu Međmu. I to je pojasnio imame Tortuši u svome djelu El Havadis El Bida. I to je pojasnio Ibn Tejmije, šejh Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama. I to je pojasnio imam Ebu Šame u svome djelu El Bajs. I to je pojasnio imam Ibn al-Hajj el-Maliki u svome dijelu el-Medhal. I to je pojasnio Ibn Ređep u svome dijelu Lataif al-Ma'arif. I to je pojasnio imam Ibn al-Džauzi u spomenutom dijelu. I to je pojasnio Hafiz Ibn Hajar el-Askalani u
svome djelu Tebinu Lađeb, koga smo spominjali. I to je pojasnio Imam Ibn Salah. I to je pojasnio Imam Ibn Kajif u svome djelu Menarul Munif i ostali učenjaci. Evo, spomenuli smo desetak najvećih imama umeta koji su pojasnili da je to batil hadis. Imam do imamu. Čak kaže Imam Ibn Nuđajim el-Hanefi. Imam hanefijskog fika. I usulul fika. Imam. U svome djelu el-Bahru Rajk. Danas sam to čitao u njegovom djelu, na, zapamtio sam tom i stranicu. Drugi tom, 56. i 57. strana. Kaže ovako. Što se tiče namaza regaib, koga ljudi klanjaju u mjesecu Ređepu, kaže, to je pokuđeno je okupljanje zbog tog namaza, jer je taj namaz novotarija. Jer je taj namaz novotarija. A Ibn Abidin u svojim hašijama, isto hanefijski učenjak, navodi od nekih hanefijskih pravnika da su kazali, kaže, hadis koji se navodi po tom pitanju je batil, lažan, mauduo, apokrifan hadis. To kažu hanefijski učenjaci. Pa nas onda zanima kada ljudi ustaju da klanjaju taj namaz. Za kim se povodiš? Nema veze kog si mezheba. Jesi hanefija, malikija, šafija, jesi vehabija. Mir vehabija. Kažu da imaju nekakve vehabije. Rogate stalo njima pišu i govori. Kog si mezheba i za kim se povodiš, recimo? A ko je to od imama rekao da ti možeš taj namaz klanjati? Prvi imami, hanefijski, nisu tome nikako ni govorili, jer tog namaza nikako nije bilo, to je kasnije izmišljeno. Za kim se povodiš? Neš, znači, čak kaže, imam Ibn Nehas, i sa njim se složio, imam Esujuti, i posle toga imam Šaukjani, kažu da je ovaj hadis lažan po konsensusu muhadisa i ulema. Nema ni jednog alima, ni pola alima, da je rekao, možda bi mogao proći kroz razno, ma ni pod razno. I onda ljudi dođu i klanjuju ga. Gdje je naš problem? Tu. Što je nama vjera po emocijama. To je kod nas vjera. Po emocijama. Zato kažemo, ovaj namaz je haram klanjati. Ko klanja ovaj namaz ima grije. Naravno. Naši ovi emotivna ulema, on će kazati, ja rob, branite ljudima da klanjaju. Allahu akbar. Ovo je preznak sudnjeg dana. Ljudima se brani da klanja Allahu na seždu pada i da kaže subuhun kudusu rabbul malaikati wa ruh i da donese salavat na pejgambera. Braniš mu? Baš si vehabija. To će biti odgovor. To što je ulema govorila, ulema pisala i punili knjige tamo nečim, nisu imali drugog posla, pa nek pišu nešto. Mi znamo kako ćemo se gospodaru približiti. To je problem. Klanjanje namaza koji nije šerijatski propisan, znači, jer je to, uzvišeni Allah kaže, em lehum šurakeau šarau lehum mine dini malem jezem bihi lah. Zar oni imaju ortake koji mu vjeri propisuju ono što Allah nije dozvolio i nije propisao? Kojim pravom? Da sad neko kaže ima poseban namaz, zove se salatu bedr. Klanja se na dan bitke na bedru. Salatu ohod. Salatu mu'ta. Ne znam. Imamo novi namaz, jedan koji je namaz žalosti, klanja se na dan kad je umro poslanik Muhammed s.a.v. Allah, ako bi trebalo ikakav namaz suvede, to bi namaz, taj bi namaz trebalo suvede, jel tako? Jer nije veći musibet pogodio umet poslanika Muhammeda s.a.v. od njegove smrti. I najpreće bi bilo da žalimo i da... Ali ne može. Imaju namazi koji su propisani i nakon 12. Rebijul Evvela, kad je poslanik s.a.v. umro, kažu da je umro toga dana isto, je udarena tačka nakon koje se više slovo vjer ne može napisati. A ovaj hadis je, znači, kasnije se pojavio, zato ga ne možete naći nigdje, ni kod učenjaka prvih generacija, čak ni u lažnim hadisima koji su, imam Ibn Mađe, imao svome sunanu, šejh Albani u njegovom sunanu ocijenio 39 hadisa da su lažni. Što nije jedan od tih hadisa bio i nije nikako bio poznat, nema. I od znakova slabosti hadisa jeste kada se pojavi nekada tamo u kasnijim stoljećima, zabiliš ga Ibn Džauzi, u
šestom hiđarskom stoljeću, ili ga zabilježi ovaj imam el-Begavi u sedmom i slično tome. To je dokazano da je hadis paličan i da je na njemu znak upitnika od glave do pete. Gdje su bili učenjaci prije toga koji su zabilježili hadise, koji su živjeli u zlatnom vremenu skupljanja hadisa u trećem hiđarskom stoljeću? Nigdje zabilježen nije. Pa je to znači hadis i namaz koji je zabranjeno obavljati i čovjek ne može za to imati nikakvu nagradu, nego treba znači držati se onoga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem propisao i čime je došao. A želje tvoje živ bio Allah tvoje azze ođele dove uslišava kad god da mu ruke digneš. Kad god da mi nešto kažeš ja rab imam potrebu takvu i takvu i svoju potrebu budu vidjeti da će te Allah uslišati. Ako ne ovdje na dunjalku dobit ćeš više od toga na ahiretu. Ali neće ti se ruke, jer se uzvišeni Allah stidi kada mu rob digne ruke da mu je vrati prazno. Samo što bi mi odmah da vidimo. Ti bi odmah da vidiš da neko kuca na vrata i kaže e, ovo je službeno auto i sutra ujutro ti dođi dole ispred, jel tako, i okucaj i već će te dole čekati svita da ti pokažu tvoju kancelariju. Uzvišeni Allah ti ponekad ne daje, jer kada bi ti to dao, možda bi ti skrenuo s pravog puta. Pa ti daje ono što ti treba. Koliko ljudi, braćo, ima što kada ga upitaš opće nekakvo obrazovanje, ma zna se, pogotovo one kvizove što imaju, kviz što ima, pita ga pitanja, znači odakle ih vadi i odakle dolazi sa njima, pamti imena i ljubi graditelja. I kaže, ali kaže, ja obožavam Dinu Merlina. Onako se kaže, sam se hoće istopiti, proći procuriti. Kaže, ja obožavam Dinu Merlina. Pored tolikog obrazovanja, nisi shvatio u životu koga smiješ obožavati, Allahov robe. Što ti vredi to tvoje poznanje? Što ti vredi to što si ti naučen, što si ti načitan i što svaki dan štampe čitaš tamo po novina, sve pregledaš što ima moguće? Što ti koristi ta naobrazba? Zato budi zadovoljan Allahu koji te uputio na pravi put, da njemu na srcu padaš i da samo njega obožavaš. To je najveći uspjeh. A nakon toga, što ti god dođe, Allah, što ti god promaši u dunjalka, neće ti štetiti nakon toga. Pa je namaz, znači, salatul ragaib, bidat, neispravan kod sve uleme. Nije ovo nikakvo mišljenje došlo iz Saudijske Arabije. Nekoga proturio faksova u Bosnu, pa hajte vi to Bošnjacima proturite, jel tako, što se želi prikazati, uvijek nekakav islam dolazi odakle. Hanefijski učenjaci o tome govorili i svi drugi, znači i hadis o tome, znači o cijelim apokrifnim, a rad po apokrifnom hadisu je zabranjen kod sve uleme bez ikakvog razilaženja. To je jedno. Druga stvar, šta je ovdje u ovome mjesecu uvedeno, jeste slavljenje Isra'ul Mi'raj. Dvije stvari. Isra'ul Mi'raj, znači tvrdnja da je bilo u ovome mjesecu, i druga stvar da se slavi taj dan. Posebno, tako, iskupljanja, okupljanja, ne znam, proslave, program nekakav poseban i tako dalje. Prvo, El Isra'ul Mi'raj je velika mudžiza poslanika sa osam sredstva. I to je stvar, znači, Isra je spomenuto u Kur'an, a Mi'raj je spomenuto u hadisma koji su mu tevatri. I oko toga nema spora. I nema spora da je uzvišenje Allah zaželju propisao namaz poslaniku sa osam sredstva na Mi'raju. Iako mu nije tom prilikom ništa objavio. Sav Kur'an objava, sve što je došlo u Kur'anu je došlo putem Meleka Džibrila. Nema ni jednog jedinog ajeta da je došao putem snova, niti direktnom objavom, niti posredstvom drugog meleka. Nema ništa. Sve što je došlo u Kur'anu je došlo putem Meleka Džibrila. Dobro. Ima hadis u Muslima u Sahihu od Ibn Abbas. Da je jednoga dana sjedio poslanik sa osaname, a kod njega je bio Džibril. Zamislite to društvo. I čuo se glas u nebesima gore. Pa je Džibril alejhiselam rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, kaže, ovo je, kaže, raduj se. Ovo je, kaže, melek dolazi sa nebesa, otvorena mu jedna od nebeskih kapija, nikad prije toga otvorena nije. Prvi put se sad otvara. I ovaj melek prvi put silazi na zemlju. I kaže ti, raduj se, o Muhammede, zbog riznica koje su ti date,
sura Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sura Al-Fatiha, i kraj sure Al-Baqara. Neće od vas niko proučiti jedan harf iz toga, a kaže da mu ne bude uslišan. Pa kažu neki učenjaci, osim sure Al-Fatiha i kraja sure Al-Baqara, to je objavljeno posredstvom šta? Ovoga drugog meleka. Što je neispravno? To nije ispravno. Nije ispravno iz dva razloga. Prvo što je Džibril, ali se nam ovdje, učestvovao u toj objavi. Ko je obavijestio poslanika o tome prije? Melek ili Džibril? Džibril, ali se nam prije rekao, evo dolazi time i time. Pa je Melek, Džibril tu učestvovao. To je jedno. I to je slabiji razlog. Ma jedan razlog koji je jači od toga. A to je što ovaj Melek nikako nije sišao sa surom u to vrijeme, nego je došao samo da ukaže, došao je s onim što ukazuje na vrlinu učenja ovoga. A sura je prije toga bila objavljena. Sura je prije toga bila objavljena. Jer je sura Fatiha Mekanska po ispravnijem mišljenju islamskih učenjaka. Pa nikako nije došao ovaj melek da, šta? Da dođe s objavom, nego je došao da dođe i da pojasni kakva nagrada pripada. Prije toga je to objavljeno, a nakon toga je došlo šta? Posebna nagrada za to učinje. To je. A protivno sve je došlo dugo preko Džibrila alejhis selam. Pa poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je bio na Mi'radžu i kada mu je propisan namaz, on nije tom prilikom dobio objave nikada. Objave u smislu ajeta kuranski. Ha? Jeste bila objava naredba čega? Namaza. Pa 50, pa do Musa alejhis selam, pa se vraćio tako kako došlo u Buhariju sahih. Međutim, nije tad bio ajet. Wa iqimu salate, to je došlo posredstvom koga? Meleka Džibrila da potvrdi šta? Obavezu namaza. Pa je Mi'rađ velika muđiza. I među najvećim muđizama nakon Kur'ana. Međutim, kada se je desilo to? Ibn Hađar prenosi od Ibn Dahije da je rečeno da se Al-Isra i Mi'rađ desio 27. noći. U Ređepu. Kaže, o dalike kedib. Kaže, to je laž. Ibn Dahije kaže, imam, kaže, to je laž. Da je to bilo. Šejh Islam Ibn Tejmije kaže u svojim fetvama, nije, kaže, potvrđeno po pitanju, ali Isra i Mi'rađ, ni noć, ni trećina u Ramazanu, niti trećina u mjesecu, niti mjesec. Ne zna se kada je bilo. Ne zna se nikako ni mjesec koji je. A kamo li da kažeš, ne možeš kazati u Ređepu je bila. I to je neispravno, jer nema argumenta. A kamo li da kažeš 27. ili 25. ili slično toga. Što ukazuje da ashabi nisu tome posvećivali nikakvu pažnju. Da su to pamtili, to bilo prenešeno. I rečeno bi, Boga mi, svaki put sjedio bi obe Bokre Omere, subhanale, kazali, sjećaš li se o Ebu Hafs, kad smo prije 5-6 godina slavili sa poslanikom, sa Osaleme, ispod Uhuda, noć i stavio on Mi'rađa, mjesec je bio već ono, jeli, upolovio se, jer je to bilo iz 27. noć, smanjiva se mjesec, jel tako, jer je 14. lunarne noć, lunarne noć je šta mjesec? Pun, pa se nakon toga smanjiva. E, do mijene, jel tako, i posle mijene se opet poveća. Niko ništa. Niko to spomenuo nije. I ne zna se, znači, da se može. Tako da je... Dobro, hajmo ovako kazati. Ne. Bila je 27. noć, mjesec Ređepa i nemojte pričati. Tako je i završeno. Po principu kako? Jedi šut. Dobro. Kažem u redu, bila je 27. noć, lijepo. Je li legitimno tu noć provesti u slavlju i praviti nekakve koncerte? Tako. I sa ilahijama. I druženja, i po džamijama, i po, ne znam, amfiteatrima, i po salama, i po iznajmljivanju, i po igralištima, jer je to noć Isra Mi'rađa. Je li legitimno slaviti tu noć? Niči. Moraš imati za to. Hoćeš je slaviti, moraš imati argument. Neki sam dan čitao u jednoj knjizi La ilaha. Namaz za novu hidžetsku godinu. To sam prvi put vidio u životu. Namaz za novu hidžetsku godinu. Omer radijallahu anhu uveo računanje hidžetskog vremena.
Pa nije dovoljno samo slaviti novu hidžretsku godinu, nego pored toga šta? Ima i poseban namaz za novu hidžretsku godinu. A ako postiš taj dan prije toga, tako, ajde bereke. To je igranje sa vjerom. Jahi, zaustavi se, Allahu poslanik došao sa osnovim sa sunnetom. Wallahi, kada bi čovjek htio da primjeni samo dove u danu koje treba da uči. Kiša, grmljevina, čuje pjetla, pjetla, ulazi iz kuće, izlazi iz kuće, ulazi u džami, izlazi iz džami, uzima abdest, nakon abdesta dom, intimni odnos, ne znam, uzima. Da samo dove spominje, on ima cijeli dan šta raditi. Pa da ne uzmite Hesnom muslim pa pogledajte. Šta, koliko od vas ti dnevno imaš priliku da ih kažeš? I ti to sve makneš na marginu tamo negdje i ti vamo ima nekakav namaz kome treba posebno posvetiti pažnju, umjesto da radiš po sunnetu, ti radiš po novotariji i uzmeš sebi gdje. Pa je to nasihat, znači, nama samima, a i svima drugima koji rade suprotno, znači, sunnetu poslanika, sa osvijem da to ostave i da se prihvate u sunnetu, ima nam i previše. Pa je isto tako, Elisra ul Mi'raj je potvrđeno i bilo kako, znači, pridavanje pažnje toj večeri je samo nagađanje i naklapanje bez ikakvog argumenta. Jer živio kada dođeš da slaviš Isra ul Mi'raj i neko te povuče za rukav, kaže, dobro, na osnovu čega tvrdiš da je Isra ul Mi'raj? Šta ćeš pokazati? A ko želi sebi dobro i svoje vjeri, on će gledati da radi u vjeri ono što je potvrđeno. Jer vjera nije građena na ništavnim i na lažnim argumentima, nego je nagrađena, znači, na postojanju. U protivnom, doveli smo našu vjeru da bude kod kršćana. Prenosi se da je Isa, ali je Isalom rekao, prenosi se od Isusa da je tako i tako. Gdje se prenosi? Jednog lanca prenosilaca nemaju, znači, koji mogu dokazati da je nešto vezano za Isa, ali Isalom. A kod nas je, znači, sve vezano na lancu prenosilaca. Ima lanac, ima propis, nema lanca, odmaraj i nemoj se umarati bespotrebno, nego čini ono što je potvrđeno od poslanika sa osobi. Isto tako, klanje posebno u Ređepu. Žrtva posebno u Ređepu. O tome ima hadis kod imama Ebu Davuda, da je bila žrtva, bilo prinošenje žrtve u Ređepu koja se zvala Elatire. Elatire se zvala ta žrtva i ona je, to je dokinuto. Neki učenjaci smatraju da je dokinuta da je dokinuta obaveza. Ali nije dokinut propis kao propis. Znači, ostalo je dobrovoljno. Ko želi da zakolje, ima hadis. Znači, Šejh Albani ga ocjenjuje ispravni. I nije problem u ispravnosti hadisa. Nego je stvar u tome što su veliki učenjaci kazali da je to šta? Da je to dokinuto. Da je to dokinuto. Imamo u Ramazanu, u Ređepu isto tako post i etikaf. Kod nas, hvala Allahu, nema toga. U stvari, Ređep za post ima. Postiču se ljudi na post u Ređepu i tako dalje. I često je, i žalosno je kada se posveti cijela hutba mjesecu Ređepu. A nijednog vjerodostojnog hadisa nemaš. I cijelu hutbu pričaš o odlikama Ređepa. Post znači nema. Ređep u pogledu posta je kao bilo koji drugi mjesec. Postiš ponedjeljak i četvrtak, postiš tri bijela dana, postiš dan, a prekidaš dan, u tom smislu. Pa kako je Safar i kako je Džumade Lula, tako ti je i Ređep bez ikakve razlike. Pa nećemo kazati, nemoj postiti u Ređebu. Ne, ali nemoj postiti u Ređebu u smislu da smatraš da je post u Ređebu kao post u Šabanu ili kao post u El Muharram. Nije. Pa je mjesec, znači, Šabani, Ramazani, Ševal prvi šest dana, Zulhidže prvi deset dana. To je došao argument za to. A za Ređeb, pa Ređeb tretiramo kao ostale. Tako isto po pitanju tikjafa. Pitanje zekijata. Ima ljudi koji namjerno daju zekijat u Ređepu. Što je pogrešno. Ima ljudi koji namjerno daju zekijat u Ramazanu. Što je pogrešno. Pogrešno dati zekijat u Ramazanu?
da pogrešno ako ga daješ ciljano Ramazanu. Kako ciljano Ramazanu? Napunio ti se nisab danas. I ti u Ređepu. Kažeš, ja rob, to je još nepuna dva mjeseca, ali tako. Mjesec i po još do Ramazana. Sačka ću ovaj dati u Ramazanu je vrijedno. Kažemo, to što radiš je zabranjeno. Tebi je dužnost da daješ zekijat kada se napuni godina na nisab. Imaš nisab koji ti stoji, je tako, i ne koristiš ga, mimo tvojih potreba, godina dana prošla taj nisab kod tebe, kada god, da je dan prije Ramazana, 30. Šaban, ili 29. nije bito, zadnji dan. I kažeš, sačekat ću ja večeras zalazak sunca, pa će večeras dati da bude Ramazan, prve ramazanske večeri, a na berak je tila da kažemo, ne smiješ čekati, moraš sad dati. Jer je kasniti sa zekijatom haram ko se ulazi. Većina učenjaka kaže da se zekijat može dati godinu naprijed. Ali čekati sa Ramazanom, ovim sa zekijatom, odgađati, kasniti je zabranjeno. Pa je čovjek dužan da daje zekijat, znači kad se namiri, da tako 355 dana kada prođe lunarna godina, mora dati znači zekijat. A ako se desi da u Ramazanu se napuni, ako čovjek želi da da u Ramazanu prije nego što prođe godina po Ramazanu, da da, pa da broj od Ramazana, to nije problem. Tada nije zakinuo koga? Siromaha. Ali da zakidaš ga 3 mjeseca, pa da bi brojao, ili da brojiš ovaj svakog 1. decembra, pa svake 33 godine ukradeš godinu, jer tako je ova godina kraća, i svake 33 godine otprilike u to negdje, ovaj, ne, ti si dužan da brojiš po šerijatskom. A ako brojiš po ovome, onda pomjeraj. Ako se da od 1. decembra, onda daješ 20. novembra. Pa 10. novembra, pa 1. pa 20. oktobra i tako. Znači, smanjuješ u davanju zekijata. Smanjuješ šta? U danima, ne u... tako. Količini u svoti koju daješ. Umra u Ramazanu. U Ramazanu, u Ređepu. Ima ljudi koji idu na umru u Ređepu. Isto tako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je posebno vrijedna umra u Ramazanu. I to je ono što je došlo u vjerodostojnom hadisu. Mimo toga ne. Kaže Ibn Omar, kako je došlo od Buhari u Sahihu, kaže, obavio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem 4 umre, jedna od njih je u Ređepu. Kada je to čula Ajša radijallahu ta'ala, kaže, Allah se smilovao Ebu Abdurrahman ibn Omar. Kaže, ma i'temara an nebiju sallallahu alaihi wa sallame umraten illa wa huwa šahido. Kaže, nikada nije poslanik sallallahu alaihi wa sallam jedne umre, a da on nije bio sa njim, ibn Omar. Uvijek bio sa njim. Kaže, ma i'temara an nebiju sallallahu alaihi wa sallam fi rađepe qast. A nikada, kaže, nije poslanik sallallahu alaihi wa sallam u rađepe umre. Pa ga je popravila. Dobro. Da je poslanik sam obavio u Ređepu umru. Da li to ukazuje na posebno odlik u Ređepu? To je tako se desilo. Nije ciljano da je došlo nešto da je poslanik sam rekao hajmo na umru, ne kaže sačekat ćemo Ređepu. Idemo u Ređepu na umru. Allahov mjesec Ređepu. To je drugo. Nego poslanik sam otišao u to mjesto obavio i vratio se. Tako mu je bilo nagodno i na ruku mu bilo da tako obavi umru. U tom mjesecu odlučio. A nema argumenta i dokaza da je umra u tom mjesecu vrijednija šta? Od umre na drugom mjesecu, u drugom vremenu. Pa je obavljanje umre, znači u tom vremenu isto. Ko želi otići na umru, Ređep, pa jedan se, ide. Nije problematično. A ne s ubjeđenjem da je umra u Ređepu bolja i da čeka ciljano Ređepa, smatruju da će imati veću nagradu, jer zato nemaš argumenta. A nagrada da bi imao ti nagradu veću ili manju, moraš imati znači dokaz. Isto tako, ono što spominje Ibn Ređep u svom djelu Al-Tayyib al-Ma'arif, da su se posebni nekakvi događaji veliki desili u vrijeme Ređepa, da je poslanik sa osam rođen prve noći u Ređepu, da je dobio objavu 27. noći u Ređepu, sve batil do batil. Ništa potvrđeno nije od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. I hadisa, znači, knjige su brojni hadisi u kojima spominju, znači, odlike. Imate hadis koji je arapske, nema skoro mimbera da se ne spomene Allahume barik lana fi Ređepe o Šabane o Beligna Ramadan. Vjerujem da ste i vi čuli svi to dobu. Hadis daje.
Nije problem da čovjek dovi, kao dova može proći, ne mora, svaka dova ne mora biti određena, znači kako može biti da čovjek dovi s tom dovom Allahu, kao, ali ne da smatraš da je to šta? Sunnet i da imaš nagradu posebno da dovio dovom koju je dovio poslanik sa osam. Jer hadis daje. Ima da je ovaj odabrani Allahov mjesec i mjesec Recep, isto hadis Baltir. Ima hadis da Allah azuđer prima u pet vremena posebno dovu, pa je spomenuto prve noći u mjesecu ove Recepu, znači kada je noć želja. Isto hadis Baltir. Ima hadis da je mjesec Recep mjesec Allahov, a da je Šaban mjesec poslanika, a da je Ramazan mjesec poslanikov, sam sve umeta, hadis Bater. Ma hadis da u dženetu ima rijeka koja se zove Recep. Ko posti jedan dan u Recep, napojit će ga Allah s te rijeke. Hadis Bater. Nikakve rijeke, rijeke u Recepu nema. Recep, rijeka Recep koja se zove u dženetu. I slično. Hadisi došli koji su neispravni poslanika, sam sve. Pa je sretan onaj braćo ko se drži onoga što je potvrđeno od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve selleme i ne izlazi, znači, van tih okvira, jer tako će, znači, njegova vjera najviše ličiti vjeri onih prvih. Ne možemo biti po oni definitivni. Ali će ličiti čovjek na njih, a uzvišen je Allah će spojiti u dženetu ovaj čovjeka s onim koga voli i koga slijedi i koga uzima za uzor. A ne zbog dijela, znači, koja čini, jer nikada naša dijela ne mogu dostići, znači, ni najmanje djelo koje je činio neko od ashaba, poslanika sa osvijem, molim Allah, azuđa da vas učinu pravi put, Allah, da Allah, ima sallam, Allah, ima Muhammed, wa ala ali i ashabi i živaj. Namaz tespi. Dobro. Tespih, namaz, ima i namaz, nismo o njemu spominjali, nismo mi sad, nismo ona ciljao da spominjamo sve namaze, znači koji su namazali, ovaj. Lejletul Berat, jel se klanja namaz posebno? Ima namaz, jeste, ima namaz da se sjedi, pa da poslije toga je prouči Fatiha, pa da se uče ajeti, sure iz Kur'ana, ima, znači, isto, to se ovaj neispravni, znači posebno slavljenje takvi noći, sve to, znači, sve to ulazi, znači, pod jedan ovaj, tako, znači, tamo imate na kalendaru Lejlet Berat, samo ono prekrižite. Lejlet Ragaib, samo se prekriži, jer toga nema. Izmišljeno, uvedeno, znači, nikakve osnove nema. Isto, što se tiče tespih namaza, on ne ulazi u ovaj propis. U koji propis? U propis gdje su islamski učenjaci složeni da je to batilo. Jer hadis, ovaj, Salatul Berat, ovaj hadis, njega bilježi imam Al-Bejhek, u svome djelu Šubul Iman. I on je neispravan. Neispravan. Lanac prenosilaca, tama preko tame. Znači, hadis o tespih namaz, on je došao sa puno puteva. Oni su svi slabi, ali ima puno različitih puteva, ima dosta uleme koji spojačali te hadise da se može raditi po njima. Tako da ko klanja tespih namaz, šejh Albani recimo prihvatio te hadise. Kaže, tespih namaz je sunnet. A kaže Ibnu Semin, nije, ne mogu proći hadise. Ibnu Tejmije, šejh Osam, Ibnu Tejmije odbio te hadise. Odbacio. Znači, pitanje ovdje, veliki fakih su prihvatili taj namaz. Pa je stvar, znači, ovdje, pitanje ovdje, znači, prihvatanje odbijanja hadisa. I ovo ulazi u tu dozvoljenu kategoriju razilaženja, pa kada sad čovjek uši ovdje klanu tespi namažu, kažemo, Allah te nagradio, te Allah poživi da ti upiše tu dobra djela, tu postoji razilaženje. Nije dozvoljeno čovjek da kaže tespi namaz i salatu ragaib, to je u jednom košu. Nije u jednom košu. Čovjek mora znati šta je u jednom košu, gdje su učenjaci raspravljali, imu hadis i tako dalje. Čak ako sjećam da je Ibn Hadžar Skalani prihvatio mnoštvo tih puteva tog hadisa, tako da ne treba čovjek ovaj da žuri s tom kvalifikacijom, tako da je klanio tespih namaz, molim Allah da primi od njega. Šta je namaz? Ovo čega se klanja? Ništa, nema on povoda, nekako pozivu koja klanja, to se klanja čovjek da klanja, ako ništa došlo u hadisu, klanjaš bar jedan put u životu, kako došlo u hadisu Ibn Abbasa, jel tako, ovaj, ali Allah valim da ovaj, da će prije biti da hadis su daif, stvari ovdje pojačavanja hadisa, što sam im temije kaže, nismo mi obavezani da Allah obožava nečim što je daif,
Kažem, opet imamo hadisa koji su ga prihvatili. Pitanje je razilaženje, znači, u samom, znači, u stojnosti hadisa.